Ženska pjevačka grupa Lire iz Čačka osnovana je 2013. godine, čine je prosvetni radnici čačanskih osnovnih i srednjih škola. Grupom rukovodi muzički pedagog Momčilo Dragujević. Grupa ima 14 članica, a repertoar predstavljaju tradicionalne narodne pesme. Radi je samo grupom iz 2 godine, zove se Lira, čine je prosvetne radnice iz čačanskih škola. Uglavnom svi su intelektualci i molile su me da ih okupim i da držim s njima probe. I eto, idemo, nastupamo na više mjesta, razne manifestacije su nam otvorile svoje vrate, tako da smo zadovoljni. Evo, danas smo došli ovdje da ovo deci malo ulepšamo sivilo njihove mladosti i djetinjstva, valjda ćemo uspjeti. Poznato je da muzika utiče na ljudi, da povezuje emocionalne, duhovne i fizičke elemente univerzuma, da utiče na promjenu raspoloženja, da jača ili slabije emocije. Volim da pevam i da uživam u muzici i to me opušta. O pozitivnom uticaju muzike na korisnike zračka govori radni terapeuti. Muzika i dakle smiruje, smanjuje agresiju i samoagresiju kod naših korisnika i samim tim čini im prijatniji boravak ovdje. U dnevnom boravku Zračak istaknuto je da će saradnja vokalne grupe sa korisnicima biti nastavljena i proširena zajedničkim nastupima, kao i da će priredbi i gostovanje u boravku Zračak postati nezaobilazne, posebno povodom proslave novogodišnjih i božićnih praznika.